pozdrav stanicama, kao i uvijek, bravo. Pripremio sam još jedan cool trik, naravno vidite da je reč o gumicama, a ne o kartama. Pa možemo da krenemo, evo stavimo gumicu oko ruke, stavimo ovu drugu ruku ovdje, pomoću magije gumica se prenese na drugu ruku, evo pokazat ću ponovno. Stavimo gumicu oko ruke, stavimo ruku ovdje, pomoću magije gumica se prenese na ovu drugu ruku. Evo pokazat ću još jednom, znači stavimo gumicu oko ruke, evo ovako, stavimo ruku ovdje, pomoću magije gumica se prenese na drugu ruku. Hvala što ste gledali moj klip, ja sam Miloš Stojanović i doviđenja.